70%. Puno je. Puno je 70%. Ima ona vic, kad, na, kad su ulje moje, stoje ulicu na... Na Sulebskoj stanici pita Sulje moju, Sulje majke, koliko su, kaže, četiri plus četiri, kaže, Sulje, 8 Moje stoji, pušio jednu cigaru, zamislio se, je malo u <laughs> Ja nešto kontam, 70%. Puno je. Puno. 70%. Evo to, to ti je 70 od 100. Manje je od 3 frtalja, ali više je od 2 trećine. Hajmo evo da uzmemo imaš jednu prosječnu porodcu, neke četvero člana muž, žena, dvoje djece. I imaš jednu onu, jedan onaj hljeb da prehraniš tu porod sebe, ženu i dvoje djece. I uzmeš jedan hljeb dnevno. Eto, frtalj jedan odrežeš i sačuvaš, a one ostale više od dvije trećine, to malo manje od tri frtalja, baci. I šta ti može se onim vrtaljati? Na čitavu porodicu. I onda još kukaš, kaže, nema pšence, nemamo rezervi, nema, morat ćemo kupiti pšence, hoće li nam dati, hoće li zadržati za sebe, hoće li vako glutenska, neglutenska, bosanska, ozima, vaka, naka, imamo lautofon, nemamo, ka nema pšence, hajmo, kaže, mora se plati. Znači, na to sve, sad još moraš kupovati. E sad kad, kad skontaš to, kako se prehrani, i ima li ili nema hljeba da se jede, znači činjenica, podatak, provjereno sve, 70% poljoprivrednog zemljišta je neiskorišteno u Bosni i Hercegovini. 70% poljoprivrednog zemljišta. Već 30 godina. Niko tako nije 30 godina samo 30% poljoprivrednog zemljišta. Znači, tri vrtalja se, dvije trećine si volan, ništa. Ne znam kome si ostavio. Ne znam zašto kad čuvaš. A sve su narodnjačke stranke. Sve je ruralni glas. Sve ih je doveo u grad i na vlast ruralni glas. A izglasate ruralno glasačko tijelo, ti dođeš u grad, stan, jarane, odvojen život, troškovi, tu je ljubavnica, tu je malo bijelog, razumiješ, da, da, da se digne moral, i živiš, zaboraviš ti na svoj bazu, zaboraviš na zemlju, zaboraviš na zemljake, na zavičaje, na selo, zaboraviš, sad si u gradu i sad si teba, razumiješ, upgradovo se, upgradovo se, ti, ti si nagrađen, ti više nisi na zemlji, ti si, te, ti si u oblacima. milijarde mogućnosti, ba. koncesije, tenderi, javna potrošnja, biznesi, kamenolomi, šljunkare, ovo ono, eksploatacija, rudnici, rudnici, najperspektivniji rudnik, 800 miliona od dugovima. Znači, sve može, sve može. Prosto se zamanta od mogućnosti, ovo zemlja mogućnosti, ba. Pusti ti zemlju prihvati se mogućnosti. Šta se sve može tu iskombinovat, pa ja, tebi, ti, meni, ja ti sredim ovo, ja ti, ti glasovi tamo, vamo, malo na izborima. Članovi pjelovi, biračkih odbora, ovo ono, pa to je, to su, trgovina, pa to je milijardu mogućnosti, milijardu mogućnosti, stvarno. Ne, ko će zemlju obrađivat, pa šta imaš od... I onda na kraj dođeš do te da moraš da, da kupiš Šencu. Pa ne da skontaš da ne jaš. ništa, ništa svoje, ništa nisi proizvjel, ništa. Pa hajde na industriju se baci, pa dobro, jesam proizvjel struju, jesam struju proizveo. Pa ima struja, se pre... pa gdje je ta struja? Ima, kaže, struje, pre... prodajemo, kaže, izvozimo je vani. Pa gdje, kom je izvozi, za koliko izvoziš, koliko sam ja dobar tu, koliko je raja dobra. Tu struja, rijeke su svačije, naše su, evo. Ja ne možemo li mi nešto na konto toga aerovat nešto, makar da je manja cijena struje na konto te, tog izvoza. Ne zna se, ne zna se. Akcize, ovo ono, nigdje je autoputa, ništa se ne zna, gdje su pare, ne znamo.